Nadležne institucije BiH ne čine ništa kako bi donele konkretne mere za borbu protiv korupcije, iako su to vlasti obećale kada je Bosna i Hercegovina dobila status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. Ministarstvo pravde Bosne i Hercegovine izradilo je nacrt strategije borbe protiv korupcije u vidu reforme pravosuđa, ali dalje od toga nije se odmaklo. U politici, zdravstvu, obrazovanju, korupcija je prisutna u svakoj sferi života. Umjesto da se ovakvo stanje popravlja, tjerajući korumpirane tamo gdje im je mjesto, stanje u BiH iz dana u dan sve je gore. Nadležni se godinama ne miješaju u vlastiti posao, pa tako danas korupcija napreduje i kada ništa drugo ne ide. To su primijetili i iz Evropske unije. Pokazatelji korupcije su dodatno pogoršani, a svi nivoi vlasti pokazuju znakove političke zarobljenosti, što direktno utiče na svakodnevni život građana. Nastavljeno je selektivno i netransparentno krivično gonjenje i prateći sudski postupci u predmetima u vezi sa korupcijom, što je uticalo na javnost, poslovne subjekte i investitore. Navedeno je u izvještaju Evropske komisije za 2022. godinu za Bosnu i Hercegovinu. Istraživanja su pokazala da mali broj prijava korupcije dolazi do onih koji dijele pravdu. Još manje istraga bude pokrenuto, a presude se svode na uslovnu kaznu. Zbog toga je Evropska komisija izdala preporuku da BiH treba da usvoji novu strategiju za reformu sektora pravde. Tako su u Ministarstvu pravde zasukali rukave i napravili nacrt ove strategije, u kojoj se između ostalog navodi. Sektor pravde u BiH igra značajnu ulogu podržavanju ekonomskog razvoja i stabilnosti. Neefikasan pravosudni sistem u BiH i sporost u rješavanju predmeta su jedan od glavnih faktora koji utiču na poslovnu klimu, a posljedično i na investicije i ekonomski rast. Pravosuđe se sve više koristi kao političko oruđe za obračun sa neistomišljenicima, smatraju iz nevladine organizacije Transparency International BiH. Ono što je sporno je da je veoma mali procenat ovih i presuda i optužnica čini presudu, odnosno optužnice za slučajeve visoke korupcije. To je svega za prethodni izvještajni period bilo 4 presude i oko 6 podignutih optužnica. Međutim, još jedna manjkavost svega toga je da su mnogi od tih predmeta da se provlače već godinama unazad u javnosti prije nego što se podignu optužnice ili prije nego što dođe do pravosudnog konačnog epiloga. Tako da imamo i neke optužnice koje su podizane čak za ona krivična djela gdje postoji sumnja da su počinjena prije više od 10 godina. Tako da to u konačnici ukazuje na sporost pravosuđa. Prema indeksu percepcije korupcije, BiH je najkorumpiranija država u Europi. To je jedan od glavnih razloga zašto je veoma mali broj investitora spreman da rizikuje i da uloži svoj kapital na nesigurnom području. To vjerovatno mnogo govori o stanju državi, kako stvari funkcionišu, ne samo nama koji ovdje živimo, već i naravno potencijalnim stranim investitorima, naravno koji imaju financijski interes da svoja sredstva ulažu tamo gdje im je pogodno tlo, odnosno gdje znaju da neće biti ucjenjivani, reketirani, gdje bi državni aparat trebalo da radi brzo i u njihovu korist, a ne da otežava i eventualno naravno da dolazi do raznih ucjena. Strategija se razvija, ali još uvijek samo na papiru. I to tako da nije jasno definisano koje konkretno korake i na koji način je potrebno preduzeti, a ni kako će to biti finansirano.